Aktuelna učesnica realitija Elita, pevačica Miona Jovanović i reper Nenad Aleksić Ša već mjesecima intrigiraju javnost svojim turbulentnim odnosom. Od velike ljubavi do svakodnevnih sukoba i žestokih svađa. Njihova veza je postala jedna od glavnih tema na imanju u Šimanovcima. Međutim, gledaoci popularnog TV formata ostali su šokirani nakon nedavnog otkrića da Jovanovićeva nije dobila menstruaciju već 33 dana, a ta informacija izazvala je veliku pažnju i spekulacije kako među takmičarima, tako i među fanovima. Inače, odavno je poznato da Mionina majka ne podržava ćerkin odnos sa Aleksićem, a nakon ovih vesti odlučila je da prekine ćutnju i oglasi se. Naime, ona je na društvenoj mreži Instagram objavila scenu iz treće sezone Zadruge, a kako se može vidjeti na fotografiji, njena ćerka drži mikrofon i peva, što je podstakla spekulacije da joj je ovim putem poručila da je u reality ušla kako bi se promovisala kao pevačica, a ne da bi se svađala sa Ša. Podsjećanje radi, Miona Jovanović se nedavno požalila Aneli Ahmić da je menstruacija kasni, a zatim istakla kako ne zna šta da radi, kao i da je stomak neprestano boli. S obzirom na to da je nedavno i sama prošla kroz sličnu situaciju, Ahmićeva je bila iznenađena ovom informacijom i odmah je počela da spekuliše o tome šta bi to moglo značiti. Te su obe došle do zaključka da postoji verovatnoća da je u drugom stanju i da nosi reperovo dete. Boli me stomak, danas je 33. dan, a ja nisam dobila, rekla je Miona.